U poseti opštini Aranđelovac danas su bili ambasadori Palestine, Katara, Alžira, Maroka, Tunisa, Egipta, Iraka, kao i predstavnik ambasade Libije. Posle svečanog prijema usledio je radni sastanak sa opštinskim rukovodstvom i predstavnicima aranđelovačkih preduzeća. Na zvaničnoj Facebook stranici opštine poseta je okarakterisana kao najveći međunarodni skup u poslednjih nekoliko decenija, a predsednik opštine Bojan Radović izrazio je zadovoljstvo povodom, kako je istakao, ove najveće diplomatske posete Aranđelovcu. Radiotelevizija Sunce nije dobila poziv da isprati ovu istorijsku posetu koja će, kako je rečeno, u bliskom vremenskom periodu doneti veliki boljitak za unapređenje života u Aranđelovcu. Juče je u Aranđelovcu zasedalo opštinsko veće, na koje naša medijska kuća također nije pozvana. Bilo je reči o poslovanju javnih preduzeća, projektima iz oblasti kulture, finansiranju sportskih klubova, ali i konkursu za sufinansiranje projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Aranđelovac u 2019. godini. Da se javno informisanje za nadležne u lokalnoj samoupravi ne odnosi na sugrađane koji prate naš program, potvrđuje i činjenica da je ovo drugi put ove godine da nismo pozvani da izveštavamo sa sednice veća na kojoj se donose važne odluke. Prvog puta, kako nam je objašnjeno, poziv je izostao zbog tehničke greške, dok je ovog puta na naše pitanje zašto nismo obavešteni o sednici odgovor izostao. Ovakav odnos vlasti prema najstarijoj medijskoj kući u Aranđelovcu, koja 14. novembra obeležava 25-godišnjicu postojanja, nije do sada zabeležen, a u nepozivanju naše televizije na događaje koji su od značaja za Aranđelovčane, ogleda se selektivna medijska politika koju vode sadašnji čelnici opštine. Takva politika, po svemu sudeći, odraziće se i na rezultate medijskog konkursa za ovu godinu, a koji je raspisan tek u oktobru, pa će se novac poreskih obveznika, tačno 8 miliona dinara, raspodeliti kao i prethodnog puta rođačkom liniji. Građani će tako biti detaljno informisani o istorijskim diplomatskim skupovima u tesnim salama za venčanja, a opštinsko rukovodstvo biće zaštićeno od kritike i objektivnog informisanja.